Kako se, braćo moja draga, pripremati za ovaj teški dan? To nam je najbitnija stvar. Prva stvar, najbitnija stvar i najskuplja stvar koju je Allah podario ovim svojim robom jeste vjerovanje. Nažalost, sinoć mi se svidjelo jedan brat ovdje, bio iz Dortmunda, pa smo malo onako pričali, pa mi priča o svom privatnom životu, dole negdje odakle je već, pa kaže, dole nemamo ništa, izgorilo nam je sve, kaže, ali smo došli ovdje, pa nam je to Allah nadomjestio nečim mnogo većim, dao nam je uputu. I vjerujte, braćo moja draga, tako mi Allah dosta puta nismo svjesni veličine Allahovi blagodati što nas je učinio muslimanima, što nam je podario uputu. Vidite nešto. Vi znate koliko je veliko mjesto poslanika kod Allaha dželešanu. Nema roba da je bliži Allahu od Muhammeda alejhi selam. Nema. Najbolji Allahov rob je Muhammed alejhi selam. Njegov amidža koji mu je puno valio i koji mu je pomagao, nije ga Muhammed alejhi selam mogao uputiti u islam. La ilaha illallah. Znači, ne može neko nekog uputiti. Može čovjeku pojasniti propis, kaže, brate, boj se Allaha, klanjaj, džennet, džehennem. Ali da mu se otvori srce i da iman uđe u srce, to samo može Allah. Muhammed alejhi salatu wasalam, Allah dželešanu mu kaže, ti ne možeš Muhammeda uputiti koga ti hoćeš. Amidžu svog ne možeš ga ti uputiti. Pa je umro, kaže prenosioc hadisa u Buhari, pa je umro ko nevjernik. A meni i tebi Allah je podario iman, a nismo mu ni tražili, rodili se ovakvi, osim velika manjina nas možda koji su primili islam. Poslanikov amidža umro ko nevjernik, a ti dobiješ u ovoj dalekoj Holandiji, Švedskoj, Makedoniji, Bosni, Sandžaku, dobiješ iman besplatno. Taj iman je tvoja karta za džennet. To je najbitnija stvar. Ne možeš ući u džennet bez imana. Pa nam se dosta puta dešava da nismo svjesni kako veliku nijamet i blagodati imamo. Islam, iman, dercovi, popustio mi iman, ne obavljam namaz, gledam filmove, gledam serije, ono sve mi to nekako. Brate, imaš vallahi nešto najskuplji. Tako mi Allaha svevišnji. Ljudi će na sudnjem danu davati cijeli dunjaluk i sve što je na njemu i sve ljude samo da se spasi vatri. A tebe Allah sačuva od toga. Pa je najbitnija stvar oko koje treba da paziš tvoj iman. Da čuvaš, da paziš. Vidjeli ste, evo ja imam jutros 48% baterije. Rekao, gdje ću napuniti poslije bateriju na aeru, moram se ženi javiti, moram djeci, šta ću? Tako mi pazimo na bateriju. Da li tako pazimo na bateriju imana? Prije sam klanjao duha namaz, sad više ne klanjam. Prije sam postio ponedjeljak i četvrtak, sad više ne postim. Prije je bilo nezamislivo da gledam filmove, sad ih gledam. Prije je bilo nezamislivo da dan prođe da ne otvorim Kur'an, sad prođe mjesec. Šta to ukazuje? Da ti iman raste? A nije, Boga mi, to ukazuje da ti iman pada. Pazi, pokazat, vidio si u autu, kad auto napravi švabo, lampice imaju. Ja vozim sad, tako su nas prija, vas da svaki dan otvaraš haubu, gledaš, sad nikad ništa ne otvaram. Dok lampica ne svira, ja vozim. Meni čovjek dođe i kaže, ti si prešao 20.000 sa uljem, čovječe, treba uspred 10.000 mi je. Rekao, jel se lampica pali? Ne pali, rekao, dobro je. Nama lampice, nemamo lampica. Ti kaže lampica, halo, mijenjaj ulje, halo, izgorit ćeš, ode ti mašina. Toga nema, ne pratimo. Nekad nisam gledao filmove, sad gledam. Nekad nisam gledao utakmice, sad gledam. Nekad nisam serije, sad gledam. Nekad, šta to obrnuto. Hvala Bogu. Prije nisam učio redovno Kur'an, sad ga učim, elhamdulillah. Prije nisam redovno postio, sad postim. Prije nisam redovno klanjao, sad klanjam. Prije nisam, sad jesam. To je pokazatelj da iman raste. Svako od nas treba da pazi na sebe. Ja ejuhallazina amenu taqullaha wal tanzur nefsun ma qaddemet li gad.
O vjernici, bojte se Allaha i gledajte šta ste za sutra pripremili. To je, gledaj gdje ide tvoj iman, gore ili dole. Gledaj šta si za sutra pripremio. Hasibu enfusekum kablen to hasebu. Omer kaže, sami sebe danas obračunajte prije nego vas drugi obračunaju. Sad fino sjediš, kažeš, ne klanjam, od sutra ću klanjati. Ne postim, sutra ću postiti. Ili obrnu. Sam sebe možeš obračunati. Kad dođeš na sudnji dan, Rabir džiun, kažu nije klanju. Ja gdje mogu se vratiti? Ne mere paša, završeno, što nisi na vrijeme. Sad je vrijeme da sam sebe kontrolišiš. Kad tamo dođeš, kad te obračunaju, samo imaš primiti račun. Moli Allah da ga dadnu u desnu ruku. Ništa više. Sad se možeš kontrolisati, sad se možeš preispitati, sad se možeš mijenjati. Tamo nema. Na koliko mjesta u Kur'anu Allah dželešanu kaže, reći ljudi, vrati me gospodaru. Daj da se vratim. Kaže Božji poslanik, jednom prolazi pored kabura. Kaže, ovaj kad bi mogu izaći i klanjati sam 2 rekiata. Kaže, više bi volio nego cijelu planetu. Samo da iziđe 2 minute da bude živ. A koliko nama takvih minuta prođe dok pregledamo utakmicu. Mogu bi klanjati na file u 90 minuta, eto ako si pobožan 2 rekiata po 5 minuta, pa pomnoži i podijeli. 50 minuta, pa podijeli i pomnoži. Šta bi rekiata mogu? Šta misliš? Allahu poslanik alejhi selatu selam kaže u hadisu Muslima, ko donese na mene 1 salavat, poslanik alejhi selam, uzvišeni Allah će donijeti na njega 10 salavata. Šta misliš koliko bi čovjek mogao za 45 minuta, koliko traje jedno poluvrijeme utakmice, donijeti salavata na poslanika? Da je samo u minuti 1 salavat, a nije, vidi, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ni 10 sekundi ne traje, 3 sekunde. Ali evo, za minut 1 salavat, za 45 minuta 45 salavata, uzvišeni Allah na tebe donosi na svaki 10, 450 salavata da uzvišeni Allah na tebe donesi. Pogledaj razlike. Koliko bi puta čovjek za 45 minuta utakmice mogu reći Elhamdulillah, ja Rab, Elhamdulillah. Pogledajte braći naši u Siriji, gladni, žedni, rat, zatvorenici, silovanja, ubijstva. Pogledajte Irak, pogledajte Jemen, pogledajte dole Mijanmar i mnoge druge države. A mi sjedim, gledaj što nam je lijepo. Toplo, ručak, meso, auto i sve. Kad smo zadnji put rekli Alhamdulillah, ali ono da bude iz srca, da zaista bude iz srca. Ja Rab, šta je to zbog čega sam ja ovo sve dobio? Zbog čega si toliko iskušao svoje robove koji su bolji od mene puno, da ne daj Bože ovo meni nije iskušenje. Jer imate predaje gdje Allah poslanik alejhi selatu vesselam kaže, kada vidite da čovjek dobiva ni'mete, a to ga odaljava od Allaha, znajte da je to istidrađ. Allah ga još više uvlači u dalalet. Ja znam toliko imate dole ljudi u Bosni. Ne klanja, ništa. A ide mu na faka, otvorio firmu, tamo čovjek drugi, ni pola kon. Da ovo nije, na čemu sam ja, da ovo nije ovako treba, ne bi meni Allah davu. To baš Allah hoće. Da ti se još više srce zacrni. Gdje god uloži pare, idu na faka, gdje god dadni sam dolazi. Da još više pomisliš da je to tako. Pa nam Allah, da se zaupitamo tako, mi rekneš, ja Rab, gdje mene moj imetak vodi? Jesam li bolji? Jel redovno klanjam? Jel se čuvam harama? Jel dajem zekijat? Jel dajem sadaku? Jel zikrim? I tako dalje. Zato uzmi pravilo. Sve što ti dolazi od imetka, ako te približava Allahu i povećava tvoji ibadeti, to je hajr. Sve što ti dolazi od imetka i ti sve dalje od Allaha, Allahom taj imetak tebi nije hajr. Pa da insan 45 minuta zikri. Allah dželešanu kaže u Kur'anu, ela bi zikri Allahi tatma'innul kulub. Doista se spominjanjem Allaha srca smiruju. Vidite koliko smo mi svi uzbunjeni. Koliko smo svi puni stresa. U apotekama se najviše prodaju tablete za stres.
A što misli da sjediš 45 minuta i lagano, alhamdulillah, ja rab, hvala ti, ja rab, tebi hvala. Ja rab, tebi hvala. Estagfirullah, šta sam grija uradio? Estagfirullah, estagfirullah. La haule, wala kuvata illa. Nema snage niti moći osim kod Allaha. Hasbun Allahu wa ni'mal wakil. Dovoljan nam je Allah zaštitnik, on je najbolji zaštitnik. La haule, wala kuvata illa bil. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah je najveći. Imaš musibet, a ti govoriš Allahu akbar. Allah je veći od svih mojih iskušenja. Allah može dati rješenje kad god hoće mom musibetu. Allahu akbar, alhamdulillah, estagfirullah, šta sam grijeha uradio. Subhanallah, neke Allah veličanstven i uzvišen. Subhanallah, kolika je veličina uzvišenog Allaha. Alhamdulillah, la hawla wa la kuvata illa. Nakon pola sata osjetiš, lebdiš, letiš. Šta osjetiš posle utakmice? Svidno onog Turčina kad mu žena pali i gasi. Sve što su utakmice uradile od nas. Čovjek uzi, baca kroz prvo, lomi laptop, slomi televiziju, sve živo. I zbog čega? Budala. Oni dole se fino malo poganjaju, njih 22 za loptu, paša transfer jednog 100 miliona. 100 miliona. On na tebi zaradi, ti ne znaš da si ti bolan, da on preko tebe, da ti njega ne gledaš, da one budale nisu došle na tribine, ne bi on igrao lopti. Već je to biznis. Vidite da je danas fudbal postao biznis. Znate koliko se oni direktni prenosi plaćaju? Biznis, ti si biznis bolan. I ti to ne kontaš. Ti ne kontaš da ljudi preko tebe zarađuju preko duhana, preko alkohola, preko droge, preko nargile. Pa znate, najveće svjetske korporacije to je. Znate koliko se godišnje i dnevno potroši za duhan i za alkohol, za nargilu, za drogu. Hoćeš postati bogat, znate kako je najkraći put, samo oko droge se bavi. Pa mi nismo svjesni da ljudi preko nas zarađuju. I šta od tebe napravi? Vidio si, utakmica traje, krenu Turci prema golu, žena ugasi. Uzu, bila, džeje, daljinski, traži. Oni, već prošla šana, ovi sad vode i vamo, krenuli prema Turcima. Opet Turci krenu, njemu žena tamo iz daljinski tu. Opet traži, jadni, džeje daljinski, nema. I na kraju kako se završilo? Tup, razbio i televiziju, uze i laptop i sve živo i kuću privrće. Sve šta čovjek radi. A što misliš da je sjedio pola sata i zikrio? Misliš da je pola sata zikrio? Sjedio, lagano. Alhamdulillah, ja rab, hvala ti. Hvala, imam djecu, imam ženu. Živim u blagostanju, imam platu, imam auto. Pogledajte dole našu braću u Siriji, Allah mi skopaju rov i gore samo stavi najlon i dole živi. Miši i pojediš. Ljudi umiru od gladi, ljudi umiru od žeđi. Ti sjediš, uživaš i ne znaš reći gospodaru alhamdulillah. To je suština ibadeta. To je suština da ti priznaš svoju potrebu za Allahom. Da budeš zahvalan. Da osjetiš da si rob. Najveća čast je biti rob. Allah je kad Muhammed a.s. opisuje i kaže Subhanalladhi esra bi abdihi. Hvaljen onaj koji je svoga roba u toku jedne večeri iz Mekke do Palestini prebacio. Da osjetiš da si rob, da si potreban Allaha, da njemu plačiš, da njemu doviš. Pa je znači, braćo moja draga, vjerovanju Allaha najbolji način pripreme za sudnji dan. Čuvanje tog imana, svjesnost koliko to vrijedi. Valjda kad vidiš ljude koji nisu iman, da se sažališ. Allah dželešanu kad opisuje poslanika na 2 mjesta u Kur'an kaže hoćeš li od tuge svisnuti što neće u istinu? Da kažeš, ja rab kako je volio da svi ljudi shvate ono na čemu sam ja. Da svi žive sretno i zadovoljno koji ja. Tako mi Allah, ja bi volio da svi ljudi, ja kad vidim nekad insana i on mene odmjeri, prvo mi nogavice pogleda i onda mi pogleda bradu, ja bi njemu sam volio, dragi insan, samo da znaš šta je u mome srcu prema tebi. Ja znam da ti ne znaš što živiš. Ja znam da si ti nesretan, garantujem. Ja znam da si nezadovoljan. Ja znam da taj put kojim ideš u većini slučaja to je put džehennema. Ja volio da ti budeš ono što sam ja. Pa da insan bude svjestan veličine i blagodati. Da drugim ljudima želi ono što želi sebi. Da čuva taj dijamant. Allaha mi, imamo taj dijamant koji se zove iman, islam.
dosta puta se sa tim poigrajmo. Sinoć sam vam odio onu priču onoga čovjeka koji krenuo u borbu. Zbog jednog pogleda ženi čovjek ostavio vjeru. Bio spreman dati život na Allahovom putu. Pogledao ženu i ostavio vjeru. Pa da insan strahuje, da pazi, da plače. Gospodaru, učvrsti me. Muhammed a.s. najčešće je dovio, pazite, obećan mu džennet, oprošteni mu grijesi, bio kod uzvišenog Allaha na 7. nebu. Opet je najviše dovio, Gospodaru, učvrsti me na putu istine. Allah dželešanu mu kaže: "Walaula an thabbetnaka laqad kunta tarkanu ilayhim shay'an qalila." Da te nismo mi učvrstili, poslaniće, malo je falo da i ti se počneš naginjati. Pa te jedino može učvrstiti Allah. A naša veza sa Allahom je samo kroz srce. Pazite, vanština ima mjesto u islamu, ali je srce senzor. Druga stvar, kako se pripremati za sudnji dan, iako sve ovo danas nam nešto ne ide nikako kako treba. Da se čovjek maksimalno trudi, maksimalno, sve što je čuo, sve što je naučio od efendije, u mejtefu, na dersovima, na predavanjima, u knjigama, sve što je naređeno da pokuša to učiniti, sve što je zabranjeno da se pokuša toga ostaviti. Nemojte, braćo moja draga, svjesno činiti grijehe. Jedna od najopasnijih stvari, čovjek svjesno čini grijehe. Radio se neki grijeh, dođe ti brat, kaže: "Brate, to je haram." Završeno. Uzmi sebi to menheđ u životu. Možda nešto radim, ne znam. Ali kad saznam, završeno. Nemoj svjesno činiti grijehe. Poslanik kaže: ljudsko srce kad se stavi na njega grijeh, crna tačka. Pa kaže: ako se pokaje, to se ispolira. Čisto. Ako se ne pokaje, tačka po tačka, dok srce, kaže, ne postane prekriveno grijesima. Kella bel rana ala kulubima kanu eksibun. Ono što su radili, prekrilo je srca njihova. Božji poslanik kad govori o ljudskom srcu, poredi ga sa prevrnutom ljudskom čašom. Sa čašom prevrnutom. Ljudsko srce kada prekriju grijesi. Uzmi čašu i okreniš. Možeš točiti na nju 10 godina, neće u nju kap ući. Tako i ljudsko srce. Kad svjesno čini grijehe. Znam da moram klanjati, ali ja ne klanjam. Znam da moram nositi hidžab, ja ga ne nosim. Znam da je haram kamata, ali eto hoću da promijenim auto. Znam da moram ići na hadž, ali ja pravim kuću. Znam da moram, ali ja tu. Znam da se ne smiju gledati filmovi, ja ih gledam. Najgore je svjesno ustrajavanje u grijesima. Čuvajte se toga. Povrh svega toga, vidjeli ste da Allah se ne može nikad porediti sa svojim robovima i to je haram, nemoguće, ali govorim primjera radi. Kad imaš svoje dijete, pa ti dijete ti kažeš: sine, kad silaziš ni za stepence, nemoj sine trčat. Babo je trčao, pa je babo slomio nogu, da ti nemoj trčati. I ono trči dok ne slomi nogu. I sam sine rekao: nemoj to. Ili ti kažeš: sine, uvijek budi pošten, uvijek budi pametan. On ne radi kako treba, pa ga košta to. Jer si ti šta, stariji i bolje od njega znaš. Zamislite onda kad gospodar zemlje i nebesa kaže svojim robovima: o robovi, nemojte to činiti. Može li to biti korisno nama? Nemoguće. Jer je to zabranio gospodar koji u tome nema koristi nikakvi. Samo je korist nama. Kad gospodar kaže: nemojte robovi kamatu. Ili mislite da je to gospodaru šteta ili korist? Ne, nama. Robovi, nemojte blud. Kome je šteta? Gospodaru ili nama? Nama. Pa uzmite sebi pravilo. Nemoj imaš da sad, zašto uzvišeni Allah naredio to i to? Čekaj, je li naredio? Jest. Amin. Zašto? Nima zašto. Semijana wa atana. Čuli smo i pokorajmo se. Ali je pravilo, sve što je naređeno, to je korist. To je prosperitet. Sve što je zabranjeno, apsolutna šteta, nemoguće da bude korist. Jer ga je Allah zabranio. Kad čovjek uđe u poglavlje filozofije, zabranjeno, ali to je zabranjeno Arapima. To je bilo prije 400 godina. Mi smo u Evropi, mi Lakše reci: to je zabranjeno, ja ne mogu, ja sam griješan, nego da filozofiraš.
kad su u pitanju opet ovo naredbe i zabrane, kad su u pitanju naredbe, najbitnije je paziti na temelje. Mi nekad dosta puta, ja znam da se neko sa mnom neće složiti, pa će se možda neko i naljutiti, ali mi počnemo ljude odgajati skroz od vrha. Znam se sad čovjek dođe i kaže ja sam arhitekta, počnemo praviti kuću. I on se gore popeo neku dizalcu i gore gradi dimnjak. Nema ništa dole, dimnjak pošao. Pa šta je to? Pa pravimo kaj kuću. Koliko što dimnjaka? To je kaj nova metoda. Prvo dimnjak, bitno je da ima samo gdje dole pečica i da dole dimi se. Mi ćemo reći ljudima, kuća je napravljena. Mi tako dođemo ljudima, čovjek ne klanja, ne posti, ne vjeruje u Boga, ali ono kao puši. Haram, džehennem, džennet. Halo, on ne zna zašto će to ostaviti. Njemu treba pojasniti ko je Allah, ko je gospodar, zašto je stvoren. Nakon toga mu treba pojasniti najtemeljitije stvari. Božji poslanik je poslao Muaz ibn Džebela u Jemen. Taj hadis je u Buhari i Muslimu i tu je pred kraj poslanikovog života. Ne može neko reći, to je bilo u Mekke, pa je to derogirano. Kraj života, 9. godina po hidži, gotov poslanik više, Muaz ibn Džebela nije ga više nikad ni vidio. I rekao mu je, kaže, možda sad ti Muaz više nikad nećemo ni vidjeti. I niste više nikad ni vidjeli. Kraj! To su znači temelji vjere, ono što je najzadnje objavljeno. Kaže, Muaze, ti ideš u Jemen. To su gore kršćani. Prvo ih pozovi da budu muslimani, da vjeruju u Allaha. Pa ako ti se odazovu, onda im pojasni da je namaz obaveza klanjati. Ne došao, u nas čovjek dođe, primio islam, odmah u bolnicu sunečenje. Halo, rezanje, odreza, šta će mi te rezat, čoveče? Neće ja to. Pa zar nema ništa prije sunečenja da mu objasniš, Allah ti sve višti? Nekak, u bolnicu, neš primiti islam, ne mere, moraš primiti režim. Ja rabena. Taj propis, šta ako umri neosunečen? A šta ako umri nije klanjao, čoveče? Šta ako umri nije rekao la ilaha illallah? Pa su najbitniji temelji namaz, post, zekijat i hadž. Sve mimo toga je bitno, ali sporedno bitno. Poslaniku dolazi ashab i kaže, Allahu poslaniče, šta nam je naredio naš gospodar? Kad je 5 namaza u toku dana i noći. Kad je samo to. Ima, kaže, kakvi još namaza? Ima, ali to su dobrovoljni. Ekstra. Kaže, šta nam je naredio još? Kaže da se zekija dadni. Kaže, samo to. Ima ga išta još? Ima dobrovoljna sadaka, ali to je dobrovoljno. Dobro. I šta nam još? Da se posti mjesec Ramazana. Ima li još vrsta posta? Ima ga, ali to je dobrovoljno. Šta nam još naredio? Da jednom odeš na hadž. Kaže, samo kaže to. Kaže, Allahu poslaniče, ja se kunim Allahom, ja na to neću dodati ništa. Ja ću samo klanjati farze. Post ću samo Ramazan. Zekijat, ako ima da im davat, jednom ću otići na hadž. Kaže Božji poslanik, ko hoće da vidi džennetu, ne gleda ovog čovjeka. Neškaj, nikad život sunnete neće. U nas u Bosni, ne klanjaš sunnete. Da te vidi u kladionci, gdje si komšo. Izašao posle farza, nova sekta, vehabija, terorist, sve si živo. Ne kontaju ljudi, nepismeni. Neznanje ubi čovjeka. Allah mi neznanje ubi čovjeka. Ljude, bol mjesto da, hajmo, kako ćemo ga iz kladionci dojesti, ne klanja makar farze. A ne, ti si problem, što ićeš amin, što dižeš ruke u namazu. Vi dok niste došli, sve nam je bilo fino. Ni omladni, ni djeci, mi stari se poredamo, klanjamo da smo kući. Vi sad dovodite djecu u džamiju, pune nam širite noge, gačanje, jedne tamo, vamo i to je to. On dok je u jarku, dok pije, dok je u kladionci, dok se bode sa volovima, dobar, mašala. Dođeš u džamiju, halo, kaj juče si bio u kladionci, ba znam te ja. Pa šta ću, čitav život tamo ostane? Ja tamo ostane, nikom ne smeta. Kad si u džamiji smetaš. Allahu svevišnji. Ja rab, a to Allah mi šeitan. Samo neznanje. Isto tako, rekli smo, znači činjenje naređenog, ostavljanje grijeha. Mi smo već sat vremena, ne znam šta da vam kažem. Treba mi još vremena da završim. Kratko, sam ćemo naslove, pa ćemo da možemo da sljedeći des prijeći. Da se čovjek čuva, da se pokuša, pazite, imamo nešto što je obaveza, ali imamo nešto sad i nije to kontradiktornost. Nama je najbitnije izgraditi temelje. Nakon toga, ako možemo,
Poprati sa što više na file. Nakon toga što više pokajanja. Braćo, mada uvedite sebi kao praksu. Svaki dan, svaku noć, svaku seđdu. Plači, plači. Ja neću da govorim vama, govorim sebi. Samo Allah zna koliko mi dnevno grijeha zaradimo. Neki dan sam prošao jednog šeha, jedan veliki karija dole u Egiptu. A izračunajte vi svi sebi. Ima li neko da u toku dana jednog čovjeka ne ogibeti? Jednog, samo jednog. Samo jednog. I uzmi da ti živiš 50 godina. Nakon punoljetstva. Jedna godina ima 360 dana. I pit. Svaki dan po jednog čovjeka, 365 i puta 50 godina. Toliko ljudi ćete čekati na sudnjem danu da traže svoja prava. A to je samo jedan grijeh, gibet. Pa da insan neprestano se preispituje, moli, plače, da mu Allah dželešanu oprosti. Što više dovi, vidjeli smo da je Božji poslanik mnogo dovio, da ga Allah učvrsti, da mu lakša polaganje računa i tako dalje. Kad su u pitanju dunjaluk, da čovjek pazi, po meni, 3 organa ljudska imaju posebno pravo da ih pazimo. Iz njih najviše grijeha nikne. Oči, jezik i spolni organ. Allah poslanik kaže, ko mi garantuje za dvoje, samo dvoje, ja mu garantujem džennet. Men yadmen li ma bejne lahjejhi. Ko mi garantuje za stvari koje su između dvije vilice? Jezik. I ko mi garantuje za spolni organ, kaže, ja njemu garantujem džennet. Normalno, dosta puta nama se desi da čujemo ovakve hadise i ono kao ljudi, halal, to znači ne moram klanjati. Ne. Uvijek u islamu imamo temelje. Svaki hadis se odnosi nakon što ne ispuniš temelje. Ja juče prekuće citiram hadis na Facebooku, ko ode na džumu na vrijeme, bit će mu oprošteno, kad dole čovjek, jel to znači ne mora klanjati? Nije tako shvatanje. Ovaj hadis uklopiš sa ostalim, klanjaš sve, ali ako budeš od džumije do džumije, bit će te oprošteno. Pa i ovdje, da čovjek čuva svoj jezik i da čuva spolni organ nakon što ispuni minimum. Danas ko nikad. Od filmova, od serija, na ulici, razgoličenosti i tako dalje. Čuvati svoj jezik od laži, od gibeta, od nemimeta, od potvari, od lažnog zaklinjanja. Čuvati svoj spolni organ od onoga što je haram. I zadnja stvar, priprema za sudnji dan, jeste, braćo moja draga, na način da čovjek bude od ljudi koji unosi radost u drugi porodice. Vjerujte, kad bi meni neko rekao iz tog tvog nekog kratkog života i životnog iskustva, kako misliš da je najlakše biti sretan? Za mene je najkraći put da budeš sretan, da druge učiniš sretnim. Jer inače pravilo, Allah dželešanu nagrađuje insana, hel džezaul ihsani illa al ihsan. Imam jednu knjigu, neka će doći na vrijeme da o njoj držimo dersove, 2 toma, jedan šejh je napisao kako Allah dželešanu uvijek svoje robove nagrađuje shodno njihovim djelima. Pa ti ljude činiš sretnim, tebi Allah dadne da ti budeš sretan. I tako imate mnogo djela u islamu, ti uradiš nešto, tebi Allah uzvrati na isti način. Pa braćo moja draga, se čovjek trudi i pazite, mi dosta puta skučeno gledamo na to usrećavanje ljudi. Nije samo uvijek para. Neka čovjeku znači, sa njim sjedniš i popiješ kafu, on ima problem, da mu kažeš, reci šta je problem. Da ga saslušaš, to je njemu rješenje. Da mu kažeš lijepu riječ, da ga nazoveš, da se poselamiš, da mu kupiš misvak dole u Meki. Iako neću da vam govorim čak i ovo materijalno, mi dosta puta ne trudimo se koliko bi mogli. Nama dođe neko i kaže, dijete mi bolesno i treba za njega operaciju, možeš mi pomoći? Kažeš ti, ne mogu. I tu staje. Jesi li alarmirao sve ljude koje znaš?
Je li teško napisati poruku i besplatno WhatsApp i svim ljudima koji imaš u kontaktu, ljudi, taj i taj insan treba, može li ga neko pomoći i dole napiš, proslijedite i vi svim svojim kontaktima. Kad nakon 2 dana neko je došla mu poruka, javi se, to riješi. Ali da insan poduzmi sve što može. Ja mogu ti dati 10 eura i to je to. Pa mi dosta puta ne poduzimamo sve što možemo. Allah mi svevišnji. Nema veće slasti nego da čovjek učini nekoga sretnim i zadovoljnim. Ja sam neki dan bio sa jednim čovjekom, ali pazite, kad insan živi za nešto, time ćemo završiti. Bio nam je u posjeti jedan insan, svakako nije Bosanac, jer mi smo naučili u Bosni, dole gradimo džamiju, da hoće doći kakav Arab da nam pomogne. Hoćemo štampati knjigu da nam dođe kakav Arab da nam pomogne. Da hoćemo nešto da nam doći kakav Arab. Imamo jetime da nam hoće doći Arapi da to pomognu jetime i tako dalje. Kad im prodajemo dole zemlje i kuće, ophađamo se prema njima prema kao Jeđuđ i Međuđ. Znači, Arab je to kuća koja je 100.000 eura, 400.000. Hajde zaradi pa šta 20.000. Ne, 400.000. Preko noći da postaneš bogat. Pa je došao ovaj insan, pa sam ja sa njim ošao u jednu školu Kur'ana, pa onako, pazite, ali pointa je što on ne može, on nema para. On nije ono čovjek sad bogat, on milionir, nema on para. Pa je razgovarao sa direktorom i direktoricom te škole, kako škola, bilo mu je drago da vidi da u Bosni ima takvih lijepih institucija, da u zadnjih par godina 20 i kusur djevojaka je naučilo cijeli Kur'an na pamet, mnogo hajra. Kaže on, mogu li ja nešto za vas uraditi? Kažu oni, nešto sitno, hvala Bogu, ne treba nam ništa skoro. Kaže, ima li nešto da mogu išta za vas uraditi? Pa jedna osoba, da ne spominjem po imenu, iz moje familije, kaže, pa mogli bi na umru da odemo mi svi kolektivno, sve i kuharice i čistačice, jer eto mi godinama, plata žena koji radi u školi Kur'ana je 100 eura. Znači, u mene žena radi u toj školi, sam dok ode 3 puta sem što dok pokupi djecu, ja budem kod kuće gladan, dok ona dođe i sve to ne vrijedi 100 eura. Jednom da ode, meni je 7 kući, per mi suđe, ali nisu problem pare. Ovaj čovjek kaže, šta? Pa kaj, mi voli da idemo svi kolektivno na umru, i vozači, i kuharice, i čistačice, i mualime, i direktorica, i diris. Pa dobro, vi ste žene, sad u svaku ženu mora ići muško. Ja, pa kaj sve muško. Koliko vas je? 50. Kaže on, ovako, u jednoj riječi. Kaže, završeno. Meni poslije priča o autu. Kaže, ja nijem te pare, kaže. Nijem pare. Ali oni idu 100%, gotovo, plaćene karte. Ali ja kaj nisam mogu izići, kaže, kad sam vidio oni rezultati, kad sam vidio oni mualime i kad sam vidio, kaže, koliko se ljudi trude, ja nisam mogu izići kada unesem u njihovo srce radost. Kad sam vidio koliko se njima ide na umru, kaže, ja ću njih roditi, ja i nemam, ali ja ću ih kaj roditi. Allah mi kaže, ali ja kaj jedino mi je bio razlog što želim da unesem srca, kaže, do te mjeri, vi znate kako su naše Bosanke, sad najviše trebalo ugasiti mikrofon, kako su naše Bosanke u pogledu druge ženi. Znači, to je tabu tema, armirani beton. Kažu te mualime šehu, hoćeš da te oženimo drugi put iz Bosne. Veli, ti si nas usrećio da i mi tebe usrećimo. Koliko je on to je Allah mi, a konta su bila ograjsale taj dan. Ali je poenta koliko je to na njih ostavilo traga, koje je to veselje. Da te ženimo. Ja gledam, uzubila mi šeitan s to našemu Alimeću, da sam ja rekao da mene oženite. Razapeli me, streljali me, čoveče. Ali šehi je razveselio umrom, šekaj, samo reci šta hoćeš. La ilaha illa. To je Allaha mi sreća. To je sreća da ti nekog usrećiš. Pa je to jedan dobar metod. Zamislite sad kad nas, jer ja sam u ekipi, ide moja žena, pa idem ja ako njezin mahrem, ja idem na umru. Kad mi dole odemo nas 50 i kod Kjabi, svi stanemo i svi dovimo za tog čovjeka. Wallahi vam kažem, ja smatram da taj čovjek kad bi stavio na jednu stranu, svakako sve dove mimo moje, ali dunjaluk i te dole dove kod Kjabi, bolje su mu te dove. Jesu, Allah mi se višli. Da ti pomogneš nekome i taj čovjek ustane sutra u zadnjoj trećini noći, jer on tada dovi iskreno.
On ustani i kaže, gospodaru, taj čovjek koji meni pomogu, olakšaj ti njemu. Obskrbi ga. Sačuvaj njegovu djecu. Ali ne treba ti Allaha mi svevišnjeg veća zadovoljstvo, ni sreća, ni uživancija na dunjalku da za tebe drugi dovi dok ti spavaš. Ali neće ti dovi tako budeš sjedio sam kod kući. Neće Boga mi. Zaboravit ćete. Meni nekad uđe brat, mislim, ja ne volim nikad falit za nešto. Kaj brat, še dovi za mene. Rekao, paša, kad se sad ti okriniš, ja sam na tebe zaboravio. Ja jedva mami se svojih babi sjetim u dovama. Ne mogu ti petlaš dovi za te kad ću zaboraviti. Ali pogledaj, kad insan nekom uradi dobročinstvo, 100% će ga se sjetiti. Molim Allah dželešanu da nam olakša polaganje računa na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Da nas, naše porodice, naše roditelje, naša potomstva uvede u džennet, u društvo sa Božim poslanikom, alejhi salatu vesselam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.